Aerodrom Nikola Tesla, da bi povećao kapacitet, krenuo je u veliku investicionu akciju. Napravljena je potpuno nova platforma za prijem aviona, renovirani su terminali, a ukinuta je i dvostruka diverziona kontrola, pa je kapacitet aerodroma porastao. Ono što je najsvežija investicija svakako su novi aviomostovi koji su na tenderu kupljeni u Kini. Njihova vrednost je 2,2 miliona evra, a njihov put iz Kine prava je avantura koja je išla okeanom od Kine do Konstance, zatim Dunavom do Smederevske Palanke, odakle su stigli kopnenim putem. Prva 3 mosta već su montirana. Izuzetno smo zadovoljni poštovanjem rokova i kvalitetom saradnje koju imamo sa kineskim partnerom sa kojim zajedno postavljamo aviomostove. Na ovaj način Beogradski aerodrom dobija najmodernije aviomostove koji se trenutno proizvode u svetu. Tačno je, to je samo jedan od nekoliko infrastrukturnih projekata koje realizujemo istovremeno radi povećanja kapaciteta i povećanja usluge koje pružamo putnicima, između ostalog i zbog potreba novoimenovanog nacionalnog avioprevoznika Srbije, Air Srbije. Glavni zakupac aerodroma biće Air Srbija, koja će imati čak 3 dnevne rotacije vazduhoplova. Kao što je već poznato u javnosti, oni su dali određene planove u određenim fazama šta i koje nove destinacije žele da otvore. To će biti pre svega u prvoj fazi zemlje iz regiona, zemlje bivše države, a u narednim fazama dalje destinacije i povezivanja na mrežu Etihadovu ka Australiji, Americi, Bliskom istoku i Africi. Air Srbija ovih dana na internetu pustila je u prodaju povratne karte za svojih 5 novih destinacija po promotivnim cenama. To su Abu Dabi, Banja Luka, Bukurešt, Ljubljana i Prag. Cena karata se kreće od 79 evra za Banja Luku do 109 evra za Bukurešt, Prag i Ljubljanu, a najskuplja karta je za Abu Dabi 394 evra.